Četvrtak je 8. jul 20.11. Ovdje sam na graničnom prelazu Gradina. Gužva je velika, čeka se neki sat i po dva. Ulazi se, odnosno izlazi se iz naše zemlje u 6 kolona. Malo je naših državljana, većinom ili skoro svi su Turci koji žure za Bajram. Došao sam da uradim razgovore sa Draganom Novakovićem, šefom granične policije, i Sašom Zarkovom, šefom na graničnom prelazu za putnički saobraćaj.